Dobroveče. Na programu televizije Melos vi pratite još jedno izdanje Kraljevačke hronike. Ovo su vesti dana. Održana konsultativna sednica parlamenta privrednika. Više od polovine radova je urađeno na izgradnji nove zgrade osnovne škole Sveti Sava. Svi se nadaju da će 1. septembra đaci ući u nove prostorije te škole. Održana promocija monografije Rezervat biosfere Golija Studenica, Park prirode Golija. Pomoćnik direktora kliničkog centra iz Niša, Radmila Janković, izjavio je danas da potpuno popuštanje mera za suzbijanje koronavirusa nije dopustivo, posebno za neka masovna okupljanja, jer se imunitet ne postiže sa 50% vakcinisanih. Cilj jakog imunološkog bedema je 90 do 95% vakcinisanih i tek tada možemo biti sigurni da će biti samo pojedinačnih slučajeva, rekao je Janković. A premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da je vrlo verovatno da će Srbija moći da se vrati normalnom životu od juna meseca. Rekla bih da je vrlo verovatno da ćemo moći da se vratimo normalnom životu. Ono što me brine je mali procenat vakcinisanog mladog stanovništva. Oni drže ključ kraja ove epidemije, rekla je premijerka koja se nada da će za 21. juni Srbija se konačno otvoriti. Neke druge teme. Danas je održana konstitutivna sednica parlamenta privrednika regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog okruga na kojoj je za predsednika prvi put izabrana žena, Verica Kostić, vlasnica UTP Morava iz Čačka. Na sednici je bilo reči i o privrednim kretanjima u proteklom periodu, a ovoga puta privrednici su istakli i problem koji se izdvojio posebno u poslednjih nekoliko meseci. Pojavio se kao posledica špekulantskih poslova, a to je rast cena sirovina i repromaterijala. Današnja sednica parlamenta privrednika regionalne privredne komore Raškog i Moravičkog okruga je bila prva posle dužeg perioda zbog epidemiološke situacije koja je onemogućavala da se sastanu privrednici, ali se ipak funkcionisalo putem elektronskih sednica. Stagnacija privredne aktivnosti obeležila je u većini grana privrede protekli period zbog pandemije. Na teritoriji Raškog i Moravičkog okruga zabeležen je pad industrijske proizvodnje od 4,7%, ali ipak u prva tri meseca ove godine evidentiran rast od 11,6% u oblasti svih 18 privrednih grana na ovom području. Posebno su se privrednici osvrnuli na problem nastao poslednjih meseci, a to je rast cena sirovina i repromaterijala. Verovatno kroz diskusiju privrednika se potvrđuje da pored opravdanih stvari u određenim delovima postoji velika špekulacija u rastu i repromaterijala i sirovina. Nadamo se da ta špekulacija neće trajati dugo, jer će oni koji su uključeni u špekulaciju imati rast svojih zaliha i neće moći da izdrže i verovatno će cene da se vrate u normalu. To je jedan od najvećih problema i svakako da ono što privrednici osete kao problem i ova privredna komora kao i do sada uvrštava u dnevni red i alarmira ne samo ministarstvu, nego vladi, nego i svim privrednicima širom i Republike Srbije ili okruženja da se suzdrže ako mogu da ne kupuju ono što ne vredi toliko. Tako da se nadamo da će se taj deo smiriti, ali doprinos ove komore treba da bude da se čuje glas privrednika. U skladu sa potrebama privrede reaguje i Ministarstvo privrede, omogućavajući privrednicima da koriste različite programe za poboljšanje i unapređenje proizvodnje. Iako je period pandemije usporio privredne aktivnosti, ipak je bilo investicione aktivnosti, rekao je državni sekretar ovog ministarstva koji je i prisustvovao današnjem parlamentu. Moram napomenuti da ovaj okrug, odnosno ova dva okruga, Moravički i Raški, čine jedan skup jako dobrih privrednika i ovde je jedna jako intenzivna privredna aktivnost. Ono što je bitno, to je da je ministarstvo preko svojih agencija, znači preko Razvojne agencije Srbije i preko Fonda za razvoj u proteklom periodu, znači za proteklih 5 godina, ovde odobrao negde oko 2,6 milijarde kredita i oko 530 miliona
miliona bespovratnih sredstava. To se odnosi isključivo na investiciona ulaganja. U protekloj godini je samo odobreno oko milijardu dinara kredita i oko 250 miliona bespovratnih sredstava. Što znači da je bila jako intenzivna investiciona aktivnost, iako smo mislili da privredi treba samo likvidnost, odnosno krediti za likvidnost kako bi prevazišla ove probleme. Pošto je današnja sednica bila konstitutivna, izabrano je i novo rukovodstvo parlamenta privrednika. Prvi put na čelu parlamenta izabrana je žena, dugogodišnji privredni preduzetnik, vlasnica UTP Morava Čačak. Prošli smo jedan težak period za privređivanje, čije se posledice i sada osjećaju. Ali treba biti optimista, istakla je ona. Ja se iskreno nadam, evo sve ono što znamo ukazuje na to da će naredni period biti period relaksiranja u tom smislu, iako je na kraju obraćanja prethodni predsjednik parlamenta sa svojim dugogodišnjim iskustvom najavio ne baš tako dobre dane koji nam predstoje. Ja sam optimista po prirodi, tako da borba i istrajnost moramo opstati i nastaviti dalje. Veliki odziv privrednika, članova parlamenta sa područja Raškog i Moravičkog okruga je bio jasan znak da su ovakvi sastanci u prethodnom periodu nedostajali i da su jedan od načina da se glas privrednika u cilju rešavanja njihovih problema čuje preko komore do resornog ministarstva. Prošlo je godinu dana od kada je srušena stara i kada se krenulo sa izgradnjom nove škole Sveti Sava u Ribnici. Kako saznajemo, radovi idu određenom dinamikom, oko 60% njih je već završeno, a svi se nadaju da će i u septembru đaci sesti u đačke klupe u potpuno novoj modernizovanoj školi. Na mesto stare i prilično dotrajale školske zgrade osnovne škole Sveti Sava u Ribnici uskoro bi trebala da bude gotova izgradnja nove moderne zgrade. U njoj će školu pohađati oko 500 đaka koji će zbog njenih radova ovu školsku godinu završiti u prostorijama osnovne škole Vuk Karadžić u Ribnici. Radovi na izgradnji teku predviđenom dinamikom i do sada je urađeno oko 60% planiranog posla. Svi ovi radovi spoljni su završeni, sem fasade, krov je završen. Na prvom i drugom spratu radili smo keramički deo, radi se sad gletovanje zidova, osvetljenje i plafoni će veoma brzo biti urađeni. Ono što nismo zadovoljni je trenutno, što nas ne zadovoljava je sportska hala koja trenutno kasni 20 dana. Nadamo se da će izvođač u što kraćem roku da pojača broj ljudi na radilištu i upozoravamo ih i svakako iz nedelju u nedelju da je to neophodno. Međutim, na tržištu je mali broj radne snage koji su spremni da budu angažovani zato što su na drugim radilištima. Tako da očekujemo da će i to da se brzo završi. Vrednost projekta je 391 milion dinara, s tim što će verovatno biti nekih odstupanja, možda za 10%, kaže naš sagovornik, i ističe da je zbog pandemije i podzemnih voda u početku bilo malo kašnjenja, ali da se nada da će novoškolsku godinu đaci osnovne škole Sveti Sava dočekati u svojoj školi i novoj zgradi. Što se nas tiče kao lokalne samouprave, mi planiramo 1. avgusta da završimo i da predamo objekat ovome direktoru škole. Direktor škole je dužan posle toga da uzme energetski pasoš i da pristupi tehničkom prijemu objekta. Nadam se da će on to uspeti 1. septembra. Ono što je važno kao mi kao lokalna samouprava da mi ispoštujemo taj rok. Preko Kancelarije za javno ulaganje planirano je nekoliko projekata na teritoriji grada Kraljeva, ali je većina, poput mosta kod Maglića, stopirana zbog pandemije. Kada će se krenuti sa njihovom realizacijom još uvek se ne zna, ali se Konjikušić nada da će to biti do kraja godine. Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede pokrenula je novi digitalni servis za prijavljivanje uzurpacije državnog poljoprivrednog zemljišta i divljih deponija. Elektronski formulari za prijavu nezakonitosti na poljoprivrednom zemljištu nalaze se na sajtu Uprave za poljoprivredno zemljište i omogućavaju anonimno prijavljivanje odlaganja opasnih materija i uzurpacija državnog poljoprivrednog zemljišta. Prema odredbama zakona, ukoliko pravno ili fizičko lice bespravno koristi poljoprivredno zemljište u državnoj svojini, dužno je da za korišćenje tog zemljišta plati trostruki iznos najviše prosečne postignute cene po hektaru na području okruga na kome se nalazi to zemljište.
Ako lice ne izvrši obavezu plaćanja, jedinica lokalne samouprave dužna je da skine usev na osnovu akta svog nadležnog organa. Od juna bi prema najavama trebalo da počne dodela novca građanima po javnom pozivu za poboljšanje energetske efikasnosti, odnosno za zamenu stolarije. Računice govore da bi vlasnici prosječne nekretnine od države mogli da dobiju bespovratno i do 750 evra. Analize govore da je veći procenat stambenih zgrada i privatnih stambenih objekata, čiji je stepen energetske efikasnosti na veoma niskom nivou. Da bi se takva situacija popravila i država je preduzela određene korake pružajući mogućnost učešća onima koji žele da zamene stolariju, uradi izolaciju, promene način grejanja. To je definisano tako da će 50% da kažem biti pomoć građanima, od toga 25 republika, odnosno ministarstvo, 25 lokalne samouprave, a sami građani znači treba da izdvoje 50% od ukupnih sredstava, pa su to neke procene da za stan od 60-70 kvadrata za zamenu prozora će trebati umesto 1.500, znači 750 evra. Kako je planirano, do juna bi trebalo da se krene sa javnim pozivima koji će biti objavljeni preko opština, a procenu troškova zamene stolarije radit će zajedno državne komisije i komisije lokalnih samouprava. Za sada, dok ne počne realizacija takvog programa, države postoje također povoljnosti, ali u manjem procentu. Postoji, da kažem, zelena linija Svetske banke koju ovde sprovodi Erste banka i Unicredit banka, gde vi odaberete, tamo postoji lista, da kažem, prodavaca ove robe, znači prozora, vrata, svega onog što je potrebno za izolaciju zidova, tavana, promjena sistema grejanja, znači ti prodavci, odnosno dobavljači te robe, koju vi možete odabrati, onda se samo odabere znači šta ko želi da kupi i direktno banka prebaci sredstva trgovcu i povraćaj sredstava za kupce je 15-20%, što isto tako nije loše. U Kraljevu, što se tiče objekata za javnu upotrebu, među kojima su i škole, prilično se uradilo na postizanju energetske efikasnosti i uštedi energije. Zamenjena je stolarija u elektrotehničkoj školi, mašinsko-tehničkoj školi, fasade u gimnaziji, ekonomskoj, poljoprivrednoj. Sad je trenutno projekat u toku doma, radovi su u domu učenika koji u stvari ima i zajedničku kotlarnicu sa šumarskom školom, pa se tu radi, da kažem, i u samoj kotlarnici, a i na objektu doma za smeštaj učenika. U toku je javni poziv za stambene zajednice za sufinansiranje projekata u kojima može da bude planirana i upotreba sredstava za energetsku efikasnost, pri čemu se za te namene iz budžeta dobija 70% od uloženih sredstava. Kako bi pomogao prikupljanju novca namenjenog za lečenje osmomesečnog Gavrila Đurđevića iz Kragujevca, koji boluje od retke i progresivne neuromišićne bolesti spinalne atrofije tip 1, Nemanja Nikolić iz Kraljeva, krenuo je u humanitarni marš od grada na Ibru do Kosovske Mitrovice. Krećući se pešice Ibarskom magistralom, ovaj mladić koji je rođen na Kosovu, a danas živi u Kraljevu, želi da animira sve ljude dobre volje da svojim prilozima ili SMS porukama pomognu da mališan iz Kragujevca na vreme primi veoma skupu terapiju. A da li će Gavrilo uskoro otići na terapiju, potvrđuje i vest da je Ministarstvo zdravlja obezbedilo preostali iznos sredstava za njegovo lečenje i novac je odmah uplaćen roditeljima. A povodom dve decenije od proglašenja Parka prirode Golija i dobijanja statusa rezervata biosfere Golija Studenica, javno preduzeće Srbija Šume je štampalo prigodnu monografiju. Ona je prezentovana u petak u svečanoj sali gradske uprave, nakon čega će već od juna biti predstavljena i u nekoliko gradova Srbije, a potom i u Parizu. U svečanoj sali gradske uprave u Kraljevu održana je promocija monografije Rezervat biosfere Golija Studenica Park prirode Golija, i to baš u okviru nedelje zaštite biodiverziteta. U ovoj dvojezičnoj monografiji koja je napisana na srpskom i engleskom jeziku predstavljene su prirodne odlike zbog kojih je Golija i proglašena prvim parkom prirode u Srbiji, ali i bogato kulturno-istorijsko nasleđe kao i svakodnevni život ljudi koji tamo žive. To je da je Golija
jedno ogromno područje, preko 75.000 hektara, jedno od najvećih zaštićenih područja u Republici Srbiji, obuhvata delove teritorija čak 5 lokalnih samouprava, od kojih je jedna grad Kraljevo. Jeste Kraljevo možda i najudaljenije od Golije, ali ovom promocijom i ovim dešavanjima malo ćemo da je približimo. Zatim, Golija je najviša planina u jugozapadnom delu Srbije, sa Jankovim kamenom 1833 metra, najšumovitija planina sa najviše čiste pitke izvorske vode, sa retkim prirodnim jezerima, lepim rekama, prelepim pejzažima, izuzetnim kulturno-istorijskim vrednostima, gde bi izdvojio manastir Studenicu, manastir Gradac, manastir Pridvoricu i Kovilje, Savine Isposnice. U ovoj monografiji čiji je izdavač javno preduzeće Srbije šume i koja je urađena zajedno sa ekocentrom iz Beograda uz angažovanje 20 stručnjaka različitih specijalnosti, nalaze se i tekstovi ljudi koji sa i od Golije žive i koji poznaju njene tajne, legende, priče, gastronomiju i stanovništvo. Naredna promocija trebalo bi da bude održana 6. juna u Raški i dan kasnije u Ivanjici, na Svetski dan zaštite životne sredine. Potom je planirana promocija u Beogradu kao i u Parizu od strane stalne delegacije Republike Srbije pri UNESCO. U Kulturnom centru u Ribnici u utorak 25. maja u 13 časova biće održana radionica kvilinga na kojoj će učestvovati učenici osnovne škole Sveti Sava. Kviling tehnika se drugačije naziva i filigranski papir i predstavlja umetnost stvaranja dizajniranih ukrasa od papira. Papir se seče u trake koje se potom savijaju, rolaju i oblikuju, pa se koriste za ukrašavanje čestitki, slika i kutija. Od ovog papira može da se pravi nakit, zidne dekoracije, kao i mnogi drugi ukrasni predmeti. Slede vesti iz sporta. Ovog vikenda bilo je uzbudljivo na mnogim fudbalskim terenima širom Srbije. U Srpskoj ligi Zapad bliži se kraj, a pitanje prvaka odavno je rešeno, dok u Šumadijskoj ligi nije bilo nekih većih iznenađenja. Evo i rezultate. 31. kolo Srpska liga Zapad. Sloboda Užice, Jedinstvo UB 2-1. Mladi Radnik Požarevac, Sloga Petrovac 0-0. Trepča Kosovska Mitrovica, Tutin 0-1. Sloga Požega, Gornji Milanovac, Takovo 0-1. Jošanice, Novi Pazar, Bane Raška 1-1. Gruža, Smederevo 0-2. Mačva, Bogatić, Železničar, Lajkovac 1-1. Budućnost Arilje, Šumadija, Aranđelovac 4-2. Utakmica između Sušice iz Kragujevca i Budućnost iz Krušika nije odigrana u ovom kolu. Sloga iz Požege je najverovatnije prva, a za opstanak borit će se nekoliko klubova. 26. kolo, Okružna liga Kraljeva. Karađorđe Ribnica, Kraljevo Hajduk 6-0. Ribnica Jovac, Napredak Gračac 2-1. Iber Mataruška Banja, Jedinstvo Tutin 0-2. Gruža Vitanovac, Tamnik 0-6. Mladost Vrdila, Popovići Vrnci 3-2. Budućnost Konarevo Mataruge 4-0. Rudar Baljevac, Mladi Radnik Grdica 6-2. Jovo Kursula Cvetke, Granit Jošanička Banja 1-2. Karađorđe je prvi, prati ga Budućnost iz Konareva, a ko će proći prvi kroz cilj, znaće se ubrzo. 26. kolo, Međuopštinska liga Fudbalskog saveza Raškog okruga Kraljeva. Mlada krila Metikoš i Mladost Toplanići 3-3. Borac Vraneši i Zvezda Čukujevac 1-0. Braća Vuković Lađevci, Lazac 3-2. Borac Adrani Stubal 4-0. Miločajac Miločaj, Bogutovačka Banja 2-3. Mineral Rudno, Jedinstvo Godačica 3-1. Jedinstvo Dragosinci, Mladost Štulac 4-1. Progorelica Sloga Obrva 2-2. Progorelici i Zvezdi iz Čukojevca približile su se ekipe Borca iz Vraneša i Minerala sa Rudna. 22. kolo, Gradska liga Kraljeva. Milakovac Partizan Vrba 4-1. Budućnost Samajla, Student Vite Studenica 0-2. Magnohrom Kraljevo, Košnom Polje 2-1. Biljanovac, Godačica 6-1. Bukovica, Morava Mrsać 0-3. Stara Čaršija, Šumadija Šumarice 1-1. Omladinac iz Drakčića je slobodan u ovom kolu. Studeničani dobrim igrama drže prvu poziciju na tabeli Gradske lige. U utorak 25. maja bez električne energije biće potrošači od 9 do 12 časova u Kraljevu, ulice Zadarska, Zelena Gora, Kursulina i deo ulice Vojvode Stepe. U Žiči, Žička reka oko Dugalića i u Vrdelima Pajići, Petrovići i oko Farmada.
Od 11 do 14 časova bez električne energije biće potrošači u Mrsaću oko Vojske, u Musinoj reci, u Samajlima, Anđušići i Kolovići, u Bukovici oko Farme, u Drakčićima oko Bukovičkog puta i u Pekčanici u centru. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva, za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije gas Kosovski venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Crkvena opština Kraljevo organizuje pokloničko putovanje za vernike u manastire Tumane, na Srebrno jezero, Nimnik, Koporin i Pokajnica 27. maja. Polazak je ispred hrama Svete Trojice u 4 sata ujutru, a sve dodatne informacije možete dobiti na telefon 317 071. Srpska pravoslavna crkva opštine Kraljevo organizuje pokloničko putovanje za manastire Bar Ostrog, Reževići, Lastva, Grbalj, Miholjska, Prevlaka, Dajbabe, Hram u Podgorici i Kumanica, dana 3., 4. i 5. juna. Polazak je ispred crkve Svete Trojice u četvrtak 3. juna u 21 sat. Rezervacije su na telefon 317 071. Građani Kraljeva koji su u izolaciji sve neophodne informacije mogu dobiti putem 5 telefonskih linija COVID call centra 064 891 2022, 064 891 2108, 064 891 2018, 064 891 2118 i 064 891 2132. Svakog dana od 8 do 16 časova. Sunčano i veoma toplo sa temperaturama preko 30 stepeni očekuje se sutra, utorak 25. maja u celoj zemlji. Prepodne će biti pretežno sunčano i toplo u Košavskom području vetrovito. Posle podne i uveče na severu i zapadu, a u toku noći i u ostalim krajevima dolazi do promene vremena. Biće promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i pljuskovima s grmljavinom uz pad temperature. Duvaće vetar slab i umeren u Košavskom području, prepodne jak, jugoistočni, posle podne u skretanju na umeren i jak severni. Najniža temperatura 20, najviša dnevna 32 stepena. Već od srede očekuje se period promenljivog, oblačnog, nestabilnog vremena mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, češće u brdsko-planinskim predelima. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Održana konsultativna sednica parlamenta privrednika. Više od polovine radova je urađeno na izgradnji nove zgrade osnovne škole Sveti Sava. Svi se nadaju da će 1. septembra đaci ući u nove prostorije te škole. Održana promocija monografije Rezervat biosfere Golija Studenica, Park prirode Golija. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji. Prijetno večer.